Mjesec dana nakon prve posjete, ambasador Indije u Mađarskoj ponovo je u Bijeljini. Ovog puta u njegovoj pratnji su i umjetnici iz Indije koji su Sembercima predstavili šarenilo kulture zemlje iz koje dolaze. Od muzike preko plesa do filmske umjetnosti. Ambasador Rahul Chabra je u obraćanju novinarima istakao da Indija je jedan od najvećih investitora u svijetu, uz napomenu da njihovi privrednici već posjećuju biznis forume u Bosni i Hercegovini, te pozvao privrednike iz Bijeljine da posjete Indiju. Isti poziv uputio je i studentima. Želim da iskoristim ovu priliku i da podsjetim da oni ambasada nude stipendije za građane Bosne i Hercegovine, odnosno za mlade Bosne i Hercegovine svake godine. Dakle, mi tu nudimo u potpunosti, znači, plaćene avionske karte, boravak, sve školske naknade, da kažem, sve što naši studenti treba da urade, da odu na sajt ambasade ili na Facebook stranicu i da popune form. Želim prije svega da se u ime grada Bijeljine, gradske uprave i svoje lično ime zahvalim i ambasadoru, ali i umjetnicima ovim koji su ovdje došli i koji su predstavili Indiju u našem gradu. Nadam se da ćemo imati priliku da na sličan način i mi njima predstavimo našu Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu, dio naše kulture, a da se saradnja nastavi na svim drugim poljima. Indija je oduvijek njegovala filozofiju dijeljenja, istakao je Chabra, dodajući da je program stipendija u Indiji iskoristilo gotovo pola miliona studenata iz 100 zemalja svijeta. Ambasador Indije pozvao je mlade iz BiH da iskoriste neke od besplatnih studijskih programa u trajanju od 2 mjeseca do 2 godine.